Sajam turizma u Novom Sadu mesto je koje promoviše potencijale i turističke resurse. Aktivno učešće na sajmu imaju i turističke organizacije gradova i opština, manifestacije koje organizuju, ali i strukovna okupljanja namenjena poslenicima u turizmu i ugostiteljstvu. Primetili smo da mnogo više turista dolazi nego prethodnih godina i što se tiče ljubičarskih konjičkih igara, to jeste naš brend i to je bitno u avgustu i u septembru, ali turisti žele da obiđu, znači osim turisti, ajde da kažem tih manifestacija koje su tradicionalne, najviše požarevački mir sada, možda zato što ga mi forsiramo, jer zaista mislimo da to treba da se pokaže, da imamo čime da se ponosimo i galeriju Milene Pavlović Barili, to je nešto što je turistima najinteresantnije. Naravno, ne mogu da zaboravim i ne smem da zaboravim i Nacijom, koje je najbogatije, znači jedno nalazište ne samo u našem kraju nego i u našoj zemlji i mislim da tu nema premca. Turisti najviše žele da obiđu Viminacijum i ponuda za Viminacijum je non stop, dakle ne zavisi ni od vremenskih uslova, ni od nekih posebnih manifestacija jer zaista to su svi čuli i to je nešto najbitnije. Turistička organizacija Požarevac trudit će se da u narednom periodu iskoristi turističke potencijale sa kojima raspolože u objedinjenoj ponudi, kako bi turisti dolazili tokom čitave godine, zaključila je Mitrović. Vršilac dužnosti direktora turističke organizacije Malo Crniće Jasna Jović je istakla da su upravo sajmovi pravo mesto gde se ostvaruju kontakti za predstavljanje i razmenu turističkih resursa. Nama je cilj napredak, cilj nam je poboljšanje turističke ponude i možemo da kažemo da smo u prethodnom periodu imali uspešnu saradnju i angažovanje na turističkom nivou u raznim vidovima, kako manifestacije, tako i drugog oblika. Imali smo manifestaciju Fijakerijada, imali smo takođe motorijadu motokluba Heroes. Takođe se pravi, pri kraju je izrada spomenika palim borcima na Vranjevcu, a ulažemo velike napore da poboljšamo i ulepšamo i izletišta Točak i Zaova. Takođe, za naredni period planiramo saradnju sa paragliding klubom Beli Orlovi iz Požarevca, jer su oni nedavno dobili dozvolu da organizuju takmičenja i manifestaciju i jednostavno da to bude poletište kod nas u našoj opštini u ataru sela Aljudovo, tako da se nadamo uspešnoj saradnji. Sajmu turizma prisustvovali su i gradonačelnik Požarevca Miomir Ilić, zamenik gradonačelnika dr. Miodrag Stepanović sa saradnicima. 46. međunarodni sajam turizma u Novom Sadu trajeće do 6. oktobra, a tokom njega će brojne turističke organizacije i agencije predstaviti ponude iz krajeva koji dolaze i koje predstavljaju.